Hrvatski državljani u našoj zemlji juče i danas imali su pravo da biraju poslanike za Evropski parlament. 12 poslanika će u tom tijelu predstavljati Hrvatsku od njenog ulaska u Evropsku uniju do redovnih izbora za članove Evropskog parlamenta na nivou cijele Unije, koji će biti održani naredne godine. Državljani Hrvatske iz Bosne i Hercegovine koji su juče i danas glasali za predstavnike u Evropskom parlamentu očekuju da će se oni koji budu izabrani boriti ne samo za Hrvate u Hrvatskoj, nego i za bolji položaj i prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ja sam došao ispuniti svoju dužnost i obavezu. Zastupnici se boriti koji budu izabrani. Trebalo bi bolje biti. U prijašnjih godina smo gledali ovdje redove, a danas mi je ovo malo bez redova, malo ljudi se nisu registrirali. Mora je neko za nas nešto reći. Političari su uvjereni da će budući članovi Evropskog parlamenta i za Hrvate u Bosni i Hercegovini učiniti mnogo. Mogu biti naše najbolje zastupnici, naše najbolji odvjetnici u Evropskom parlamentu, jer po prvi put imat ćemo zastupnike koji nas razume ne samo jezično, već i politički. Na izbornim listama za parlament Evropske unije našli su se i dvije kandidatkinje porijeklom iz Bosne i Hercegovine, Melita Mulić i Željana Zovko. Ne trebaju nam stranci ovdje donositi ni rezolucije, niti poboljšavati naš položaj, da građani, znači hrvatski državljani u Bosni i Hercegovini, mogu konačno imati svog zagovornika u Evropskom parlamentu. S obzirom na to da se u Bosni i Hercegovini moglo glasati na samo 4 mjesta u diplomatsko-konzularnim predstavništvima u Sarajevu, Mostaru, Tuzli i Banja Luci, Hrvati iz Bosne i Hercegovine smatraju da su diskriminisani.